Na dnevnom redu sutrašnje sjednice Skupštine Srpske naći će se konsolidovani izvještaj o izvršenju budžeta u prvoj polovini ove godine, na koji je Fiskalni savjet dao mišljenje u kome su pozvali vladu da se kontroliše u potrošnji novca iz budžeta. Strogo kontrolisanje javne potrošnje i provođenje mjera štednje, smanjenje svih neprioritetnih rashoda, naročito materijalnih troškova, te obustavljanje nezapočetih i neproduktivnih kapitalnih ulaganja i nabavki, između ostalog nabavke poslovnih prostora i automobila, sve ovo između ostalog piše u mišljenju Fiskalnog savjeta upućenog vladi Srpske. Premijer Radovan Višković kaže da nema razloga za brigu, jer će rebalans budžeta biti veći za 140 miliona maraka, a pohvalio se premijer i uspješnim vraćanjem dugova Srpske. Pogledajte naš ukupni dug, pogledajte naš javni dug, a na kraju krajeva pogledajte izvršenje budžeta, pa ćete tamo vidjeti da smo mi i u 2023. godini vratili 988 miliona, a zadužili se što na ino i na domaćem tržištu negdje oko 600 miliona. Znači, blizu 400 miliona smo više vratili iz tekućeg budžeta nego što smo se zadužili. Baš na te dugove o kojima premijer govori upozoreno je iz Fiskalnog savjeta. Oni poručuju da se povede računa o izvorima zaduživanja i da se prednost da unutrašnjem u odnosu na spoljni dug. Važno je, napominju iz savjeta, da se finansiranje u tekućoj godini realizuje u skladu sa budžetom, kako izvršenje budžeta ne bi bilo izloženo dodatnom riziku likvidnosti do kraja godine. U slučaju da do kraja tekuće godine dođe do značajnijeg negativnog odstupanja u privrednim kretanjima u odnosu na makroekonomske projekcije prema kojima je izrađen budžet, a samim tim i u realizaciji prihoda u odnosu na planirane iznose, bit će neophodno dodatno smanjenje svih rashoda, izuzev prioritetnih rashoda i onih koji imaju direktan efekat na održavanje domaće tražnje, upozorio je Fiskalni savjet. I nije samo Fiskalni savjet upozoravao na nekontrolisanu potrošnju vlade. Čak je i MMF nedavno upozorio da je javna potrošnja prevelika i da treba zaustaviti rast plata u javnom sektoru, ali upozorenja očigledno nisu urodila plodom. Kad neko troši novac koji je u budžetu, to je i moj novac. Prema tome, situacija da nema kazne za bahaćenje, neracionalno trošenje novaca, kada revizori ne rade svoj posao, kada niko u ministarstvu ne odgovara i za izveštaje koji su negativni ili sa rezervom, onda postane normalno da se vi bahatite. Iz opozicije poručuju da su godinama upozoravali da će doći do narušavanja ekonomske stabilnosti. Postoji hrpa i masa neproduktivnih troškova, tako su oni to nazvali. Budžet više to ne može da toleriše. Pozvali su na činjenicu da će vjerojatno morati biti usvojan i rebalans, jer sama vlada ne da nije poštovala prijedlog, a ona je predložila inače taj zakon o fiskalnoj odgovornosti, ne da to nije poštovala, nego nije ni poštovala sopstveni budžet za 2023. godinu, čim ima toliko iskakanja. Prema tome, ovdje je pitanje digniteta institucija i vidjet ćemo da li će ga ona imati, do sada nisu. S obzirom na to da Fiskalni savjet prvi put izlazi sa ovakvim stavom u javnost, postavlja se pitanje koliko je to vlada prešla sve granice da je i Fiskalni savjet, koji je do sad ćutao, digao glas protiv raskošnog života vlade i javne uprave. Možda ćemo odgovore dobiti 2. novembra, kada će konsolidovani izvještaj o izvršenju budžeta za prvi 6 mjeseci tekuće godine biti razmatran na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske.